Novi veliki sportski događaj u organizaciji Saveza za školski sport Srbije počeo je u Beogradu. Naime, u pitanju je svetsko prvenstvo srednjoškolaca u košarci. Treba reći da u muškoj konkurenciji učestvuje 11 timova, a u ženskoj čak 16. Igraće se u 4 hale, a finalni mečevi su zakazani za 27. septembar. Treba reći da dečaci kreću u prvi, oni su zaista bili sjajni, zabeležili su pobede u prva 2 kola, a devojčice su zabeležile trijumf protiv reprezentacija Indije. Inače, kada su dečaci u pitanju, za Srbiju nas nastupa sportska gimnazija u sastavu Mušicki, Marković, Vlajić, Popović, Živković, Ristić, Drezgić, Živanović, Bubanja, Mitrović, Gačić i Pešić. Devojčice Srbije 1, gimnazija Patrijah Pavle, Lazić, Colić i Sailović, Mraković, Jestrović, Brzić, Bužić, Jeremić, Čubrić, Tanjević, Marković i Milanović. Srbija 2, u pitanju su devojčice iz 12. Beogradske gimnazije, Savić, Simončević, Milutinović, Mandić, Crvendakić, Matić, Tulimirović, Anićijević, Đaković, Bulatović, Ješić i Stojkov. Ukupno 422 učesnika biće do 28. septembra u našem glavnom gradu. To su zaista sjajne vesti, jer Srbija je zemlja sporta, ulaz na sve mečeve biće besplatan. Istakao je Željko Tanasković, koji je stigao iz Brisela, gde je boravio na sastanku Evropske federacije školskog sporta. Dakle, rekao smo, već je dobar nastup naših takmičara u prvim kolima. Dečaci su, samo da vas podsjetim još jedan put, zabeležili pobede. Oni su bili bolji od Bugarske i Grčke, dok su devojčice pobedile Indiju. Da čujemo sad i direktora takmičenja Borisa Tomića. Savez za školski sport Srbije je još jednom dobio organizaciju jednog svetskog školskog prvenstva. Ovo nam je, čini mi se, šesta po redu takva organizacija. Ove godine u pitanju je košarka. Eto, konačno je, da kažem, neki naš domaći, mogu slobodno da kažem, nacionalni sport došao na red da se organizuje u Beogradu i za sada smo vrlo zadovoljni. Juče je protekao prvi takmičarski dan, danas se nastavljaju utakmice, sve ide po planu. Mi na ovom prvenstvu imamo 11 muških i 16 ženskih ekipa koje igraju u 4 hale. Igra se u hali Master, u hali Ranko Žeravica i u hali Žarkovo. Moram naravno da napomenem i da se zahvalim našim partnerima iz Košarkaškog saveza Srbije, bez čije pomoći ovo svakako ne bi izgledalo ovako. Oni nam daju pomoć u vidu logistike, u vidu ljudi, u vidu zapisničara, tako da, eto, zahvalnica i njima.